Dobro veče. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u prethodnih nekoliko dana u više odvojenih akcija na suzbijanju finansijskog kriminala i korupcije, koje su posebno vezane za zloupotrebe službenih položaja u državnim organima, uhapsili su 38 osoba zbog postojanja osnova sumnje da su u periodu od 2008. godine do danas počinili više koruptivnih krivičnih dela. U Rumi su uhapšena dva lica, zaposlena u javnom preduzeću Stambeno zbog postojanja osnova sumnje da su počinila krivična dela pronevera i falsifikovanja službene isprave, odnosno postoje osnovi sumnje da su od januara 2016. do septembra ove godine prisvojili 1.000.000 dinara od naplate troškova grejanja koje su građani uplaćivali na blagajni ovog preduzeća. A u Pećincima je protiv bivšeg funkcionera podneta krivična prijava u redovnom postupku zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo zloupotreba službenog položaja, pa se tako osumnjičeni tereti da je bez prethodno sprovedenog postupka eksproprijacije zaključio ugovor sa jednim privrednim društvom kome je na taj način omogućio izgradnju saobraćajnice i time oštetio više fizičkih lica, te su kasnije oštećeni u parničnim postupcima od opštine Pećinci naplatili štetu od 61 miliona dinara. U Sremskoj Mitrovici je protiv odgovornog lica privrednog društva Relja Petrol podneta krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela zloupotreba položaja odgovornog lica i falsifikovanje službene isprave, odnosno osumnjičeni je u periodu od jula do oktobra ove godine izvršio nabavku robe od 11 privrednih društava u ukupnom iznosu od 4 miliona 800.000 dinara koju nije evidentirao u svojim poslovnim knjigama, a zatim je prodao nepoznatim kupcima za gotov novac koji je prisvojio za sebe. Poslanici Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine usvojili su danas predlog budžeta za iduću godinu. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović naglasio je da je glavna karakteristika strukture budžeta što je blizu 40% od ukupnih sredstava namenjeno ekonomskom razvoju, a da pri tome nije ugrožen ni jedan segment u drugim sferama u kojim autonomna pokrajina Vojvodina ima nadležnosti. Budžet za 2018. veći je za 5 milijardi dinara u odnosu na ovogodišnji zato što smo dobro radili. Tu razliku stvorili su zaposleni u kompanijama, oni koji su obezbedili dobit u tim kompanijama, jer deo poreza na dobit pravnih lica i poreza na dohodak građana pripada i ovom budžetu. Zato stalno ponavljam da investiranje u ubrzani ekonomski razvoj u drugom koraku dovodi do dodatnih prihoda budžeta, kada ćemo moći da investiramo u sve one oblasti koje su godinama bile na marginama. Zdravstvo, školstvo, socijalna zaštita, infrastruktura u manje razvijenim sredinama, rekao je Mirović. U opštini Stara Pazova stopa nezaposlenosti u odnosu na isti period prošle godine smanjena je za 27%, pokazuju podaci iz Sremsko-Mitrovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje. Jedna od aktivnih mera zapošljavanja mladih nezaposlenih lica koju šestu godinu za redom sprovodi opština Stara Pazova je angažovanje pripravnika, za što je ove godine izdvojeno 5,5 miliona dinara. 12 pripravnika angažovanih kod 11 poslodavaca tokom narednih 12, 9 ili 6 meseci primaće naknadu od 26.500 dinara, a danas su im uručeni i ugovori o realizaciji pripravničkog staža. Sutra u 12 časova svečano će biti otvorena nova zgrada Osnovnog suda i Osnovnog javnog tužilaštva u Staroj Pazovi. Podsećamo, radovi na izgradnji nove zgrade finansirala je opština Stara Pazova sa 40 miliona dinara, a pretpostavlja se da bi u njoj trebalo da bude smešteno nekoliko novih sudnica, sudijskih kabineta i pisarnica. Zgrada će biti opremljena novim nameštajem, tehnikom i dodatnom opremom neophodnom za funkcionisanje zahvaljujući Ministarstvu pravde Republike Srbije. Centar za socijalni rad Stara Pazova realizuje od jula ove godine novi projekat Alternativa nasilju, kojim je pored sa žrtvama obuhvaćeni rad sa počiniocima nasilja i sa decom koja su direktne ili indirektne žrtve porodičnog nasilja. Dolazak počinilaca nasilja u radionice je za sada na dobrovoljnoj bazi i mogu se uključiti oni počinioci nasilja koji priznaju da su ga počinili i koji nisu zavisnici od psihoaktivnih supstanci. Radionice sa počiniocima nasilja nastavljaju do januara, a u Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi, koji je osim Novosadskog jedini u Vojvodini koji organizuje ovakve terapije, nadaju se da će im od strane Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova biti odobren nastavak projekta.
Zbog radova na elektromreži najavljenih za sutra u Belegišu, bez struje će od 8.30 do 10.30 biti trafostanica Petrinci Brodić, odnosno ulica Pere Radinovića. Usled loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Umetničko udruženje Nova Pazova organizuje sutra petu godišnju izložbu pod nazivom Obojeni život u galeriji Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi. Ljubiteljima slikarstva biće predstavljeno 40 likovnih radova, crteža, mozaika i skulptura, a ovogodišnja izložba okupiće 26 slikara članova pomenutog udruženja. Danas u 17 časova i 27 minuta počela je zima. U toku noći ponegde na severu će padati kratkotrajni slab sneg i kiša, duvaće slab zapadni i severozapadni vetar. Snežne padavine očekuju se i sutra, minimalna temperatura 0, maksimalna 5 stepeni. U vestima toliko. Vama hvala na pažnji i svakako ostanite uz naš program. Prijetno večer.